Dobrodošli. Policija Kosova, obavljajući svoje dužnosti u Bistrici u Leposaviću na sjeveru Kosova, pokušala da zaustavi automobil koji je tokom kretanja udario u vozilo policije Kosova, direktno ugrozivši živote policijskih službenika koji, da neutrališu opasnost po njih, pucali iz vatrenog oružja. Navodi su u saopštenju policije. Osumnjični su prema istom saopštenju napustili lice mjesta zajedno sa svojim vozilom. Uviđaj je u toku, ali i saradnja i sa slučajem se sprovodi u koordinaciji sa pravosudnim organima. Poštovani gledatelji, ovo su vijesti na bosanskom jeziku javnog servisa Radio Televizije Kosova. Predsjednica Kosova Vjosa Osmani boravi u posjeti Italiji gdje se sastala sa Papa Franjom u Vatikanu, ističući da je priznanje Kosova od strane Vatikana izuzetno važno. Osmani se zahvalila Svetom Ocu na brizi koju pokazuje prema Kosovu, posebno o razmjeni mišljenja o euroatlantskoj orijentaciji Kosova i napretku Kosova ka ovom cilju. Dalje je produbljivanje odnosa sa Vatikanom i proširenje saradnje u mnogim oblastima su naša zajednička orijentacija, zaključila je Osmani na Facebooku. Visoki predstavnik Evropske unije za zajedničku vanjsku politiku i bezbjednost Josep Borrell izvijestit će šefove evropske diplomatije o narednim koracima u procesu normalizacije odnosa između Kosova i Srbije, potvrdio je glasnogovornik Evropske unije Peter Stano. Na ministarskom sastanku održanom u Briselu, Borrell će ministra obavijestiti o prošlonedeljnoj posjeti Prištini delegacije koju je predvodio Miroslav Lajčak. Tokom boravka na Kosovu razgovarano je o takozvanom francusko-njemačkom planu, za koji se nada da će imati podršku stranaka i da će biti potpisan do proljeća ove godine. Posjeta je imala za cilj i pripremu terena za naredni sastanak lidera, koji se smatralo da bi mogao da se dogodi tokom januara mjeseca. Za sada nema potvrde kada će se održati naredni sastanak Kurti Vučić. Ministrica vanjskih poslova Slovenije Tanja Fajon sastala se sa specijalnim predstavnikom Evropske unije za dijalog Kosova i Srbije Miroslavom Lajčekom, sa kojim je razgovarala o aktualnoj situaciji i dijalogu. Fajon i Lajčak razmijenili su mišljenje o situaciji na Zapadnom Balkanu, posebno nakon njene nedavne posjete Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori i Kosovu. Fajon je tokom boravka na Kosovu izjavila da Slovenija podržava proces dijaloga i da je važno da se dvije strane uključu u dijalog za normalizaciju odnosa. Sada kada imamo evropsku, odnosno francusku-njemačku inicijativu, u aprilu nas očekuje i izbori na sjeveru Kosova koji moraju biti fer i slobodni. Na političarima Kosova i Srbije da postignu kompromis i pronađu rješenje, naglasila je Fajon. Zbog nedostataka kvoruma nije održana sjednica predsjedništva Skupštine Kosova. Na sastanku su bili odsutni zastupnik PDK Enver Hođaj, zastupnica Vetvendosija Saranda Bugujevci i predstavnik Srpske liste. Na ovom sastanku je planirano da se razmotri nekoliko tačaka dnevnog reda za narednu sjednicu, kao i preostale tačke sa prethodnih sjednica. Šefica zastupničke grupe Vetvendosija Mimoza Hasari Lilja je rekla da Kosovo nije blokirajuća ili destruktivna strana u dijalogu sa Srbijom, te je dodala da je premijera Kosova Albin Kurti i njegovi saradnici insistiraju na revitalizaciju dijaloga. Kosovo nije strana koja blokira, niti institucije Kosova nisu destruktivna strana u ovom procesu. Zna se ko je kriv za događaje krajem prošlog vijeka na Balkanu, pa i na Kosovu. Premijer i njegovi saradnici to ni na koji način ne blokiraju, već insistiraju na dinamici dijaloga, izjavila je Husari Lilja. A zastupnik PDK Biljar Tahiri izjavio je da opozicija nema dovoljno zastupnika da formira kvorum u Skupštini, a ovo, prema njegovim riječima, treba da obezbedi Vetvendosije. Upitan o nacrtu zakona o trustu, Tahiri je rekao da je to bila velika rasprava nakon zahtjeva i velikog pritiska društva. Premijer Albin Kurti se sastao sa predsjednikom Islamske zajednice Kosova muftijom Naim Trnavom. Na zajedničkom sastanku kojem su prisustvovali ministar kulture, omladine i sporta Hajrula Čeku i pravna savjetnica premijera Teja Bljaka i Hođa, razmatran je i nacrt zakona o vjerskim slobodama. Premijer Kurti se zahvalio muftiji Trnavi na saradnju na ovom nacrtu zakona, te je istakao da vlada ozbiljno shvata garanciju i puno poštovanje vjerskih sloboda podjednako za sve građane bez razlike. A u Prištini je održan protest koji su organizovala djeca pali boraca UČK protiv izjava premijera Albina Kurtija na petu godišnjicu ubistva srpskog političara Olivera Ivanovića.
Djeca palih boraca u ČK postavili su nekoliko transparenta na objekat vlade Kosova. Premijer nikad ništa nije dao Kosovu. Odustani, premijeru. Nemoj veličati zločince. Premijeru, ne vređaj, ne odstupaj. Neki su od transparenta postavljenih u blizinu zgrade vlade. Premijer Albin Kurti je na petu godišnicu ubistva srpskog političara Olivera Ivanovića izjavio da je zločinom od 16. januara 2018. godine ubijen i politički pluralizam Srba na Kosovu. Kurti je Ivanovića opisao kao osobu posvećenu borbi za interese zajednica i da je radio za multietničko Kosovo. Na Kosovu je zabilježen najmanji broj samoubistava u regiji, ali od rata povećava se broj mladih koji u posljednje vrijeme vrše samoubistva. Institucije i društvo da obrate više pažnje na mentalno zdravlje, izjavio direktor Centra za mentalno zdravlje Samir Džepi. Kad god vidimo da je sam poremećen, da ne spavaju, da je hrana poremećena, da sve više i više vremena pokušavaju da provedu u samoći, to je znak, dovoljno je i poremećaj sna da se odmah zatraži profesionalna pomoć. Ne jednostavno te mlade silom dovesti do doktora ili do psihologa jer se to neće ništa rešiti time, ali jednostavno da se ubede i da im se objasne, da se posavetuju. I mislim što više bude prisutan psiholog, psihijatar u društvu i među mladima, jednostavno imati jedan prijateljski stav, jedan razgovor, mislim da će sve manje biti broj. Trenutno ne stojimo dobro sa tim brojkama, pogotovo kod mladih. Hidrometeorološki zavod Kosova saopštio je da se danas i sutra ponovo očekuje kiša koja poplavljenim područjima može otežati situaciju. Kako se navodi u saopštenju Hidrometeorološkog instituta Kosova, imajući u vidu trenutnu situaciju sa poplavama, posebno u Mitrovici, Skenderaju, Klinu i Istoku, najavljene padavine mogu dodatno otežati situaciju. Prestanak padavina je prethodna dva dana pozitivno uticao na postepeno smanjenje vodostaja u riječnim tokovima. Mladi uspješan bokser iz Mitrovice, Bošnjak Remzo Mustafić, i ovoga puta je pokazao da ima humano srce i da svojom željom pomaže svima koji imaju potrebu. On je obukao gumeno odijelo i krenuo u akciju zajedno s njegovim prijateljima kako bi očistili nekoliko poplavljena mjesta u Mitrovici. Loše vrijeme i poplave pogodili su većinu gradova prošle sedmice na Kosovu, tako i Mitrovicu, odakle je i mladi bokser i višestruki šampion Kosova u teškoj kategoriji Remzo Mustafić, koji je, pored bokserskih rukavica, koji su svakodašnji dio obaveza, on je obukao gumeno odijelo i krenuo u akciji zajedno sa njegovim prijateljima kako bi očistili nekoliko poplavljenih mjesta u Mitrovici, u kojima je napravljena velika šteta zbog velikih poplava. Mustafić kaže da je uvijek dobre volje kako bi pomogao svima i da sve to što radi, on radi sa puno ponosa kako on ističe, jer humanost je dio života. Ja sam spreman u svako doba pomoći našem narodu, našim sugrađanima, kojima nije lako, ni u kakvom smislu, zbog cjelokupne situacije, istako je Mustafić. Poštovani gledatelji, bilo ovo sve u današnjim vijestima informativnoj emisiji na bosanskom jeziku javnog servisa Radio Televizije Kosova. Ugodan ostatak dana uz program naše televizije.